Dobar dan, poštovani gledaoci. Narednih 5 do 7 dana u velikom dijelu regije padaće konkretnija kiša, što će pogasiti brojne požare i prekinuti dugotrajno sušno razdoblje. Nakon niza sunčanih dana, jučer nas je zahvatila promjena vremena. U istočnom i centralnom dijelu Bosne danas se očekuju padavine. Temperature će i dalje biti ugodne, dok će blago zahlađenje pristizati narednih dana. Najtopliji zrak izmjeren je u Zvorniku 21 stepen. Ulazimo u razdoblje promjenjivog vremena, koje će obilježiti kraj marta i početak aprila. Ako je suditi prema sezonskim prognozama, april bi mogao biti prilično vlažan, ali temperaturno u granicama prosjeka. Tako Semberi u Posavinu danas očekuje kiša, koja će jačati u večernjim satima. Najmanja dnevna temperatura bit će u Gradačcu 18 stepeni. Na zapadu i sjeverozapadu bit će glavnina padavina. Vjetar umjerene jačine povremeno sa jakim udarima južnog smjera. Maksimalna dnevna temperatura iznosit će 16 stepeni u Prijedoru, Banja Luci i Sanskom mostu, dok će nešto hladnije biti u Cazinu i Velikoj Kladuši 13 stepeni. Ekstremne količine padavina mogle bi pogoditi i Hercegovinu. U ovim područjima su lokalno moguće kratkotrajne bujične poplave, a temperature su niže nego prethodnih dana. Najhladnije će biti u Gacku 9, a najtoplije u Mostaru 16 stepeni. U Hrvatskoj je danas kiša, koja će u petak prerasti u susnježicu u Zagrebu. Jutarnje temperature iznosit će i do 1 stepen ispod nule. U Srbiji nešto slabije padavine, ali uz grmljavinu. Maksimalna temperatura bit će 21 stepen u Nišu. I u ostatku regije bez bojazni za poplave, jer neće biti tako obilne kiše. U subotu, kada je ujedno i pojačano zahlađenje, jutarnje temperature bit će u minusu. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.